Zahvaljujem. Program Erasmus Plus snažnije nastavlja i u novoj perspektivi 14-20 dosadašnja ulaganja u mlade i obrazovanje. Cilj je mladima ponuditi što kvalitetnije obrazovanje, obrazovanje usklađeno s potrebama na tržištu, kako bi bili što konkurentniji te se po završenom školovanju što brže i kvalitetnije zaposlili. Mladi nose u sebi inovativni duh, posebnu energiju, entuzijazam i kreativnost i za sve države važno je pružiti im priliku da šire svoje spoznaje kroz razmjene znanja i iskustava, sudjelovanjem u istraživanjima, uključivanjem u nove neformalne oblike obrazovanja. Upravo je to ono što se kroz program Erasmus Plus može realizirati te je to njegova velika vrijednost. U Republici Hrvatskoj održavam savjetovanja za studente o izazovima sudjelovanja u europskim fondovima i programima Unije. Uočila sam da mladi tragaju za nečim novim i da žele pokušati realizirati ideje kojih imaju jako puno. Programi poput Erasmusa Plus im mogu pomoći u realizaciji ideja, ali ih isto tako i potiču te pomažu da se razvijaju kao aktivni i energični sudionici društvenih zbivanja, a to je ono što nam svima treba. Mlada i pokretačka snaga. Hvala. Grazie, onorevole Plenković. Hvala lijepa, gospođo predsjedavajuća. I meni je zadovoljstvo iskazati potporu današnjem glasu u vezi Erasmus Plus programa i pohvaliti napore izvjestiteljice PAK. Smatram